Kažu, ko nije zahvalan ljudima, nije zahvalan i Allah. Ja danas želim da iskoristim priliku da počnemo u našem džematu. Do sad nije bila tradicija, ali ako Bog da evo, znači od danas pa dalje gledat ćemo da nam i to bude tradicija, da se zahvalimo ljudima koji su nešto doprinijeli u džematu. Pa danas smo probrali 7 insana da im se ovako javno zahvalimo. Ne znači da su samo oni, znači oni koji ne budu prozvani, živi bili nemojte hatori, drugi kućemo ako vode i tako. Znači ostavili smo namjerno da imamo i u narednim prilikama da se ovako javno zahvalimo za učešće u radu i doprinosu u našem džematu. Ovako, čini mi se da nam nije stigao profesor Vladija Umjanić. Ne znam, malo koriste njega da preotke zakon, sad ćemo kasnije. Ne. Za nas je on, dok ga znamo, načelnik, gospodin Hasan Muratović. Muratović, Azim. Ovo su bile ovako 3 zahvalnice za ljude koji financijski često ovako sa malo većom injekcijom, da tako kažem, podrže džemat. Ima ovdje još ljudi, ali smo to ostavili ako Bog da za sljedeći put da niko znači ne bi se opet ponavljam našao uvijek. Za dugogodišnji nesebičan rad, zalaganje i doprinos boljem funkcionisanju džemata Gornji Vlašioci. Zahvalnica Musić Hadži Jusuf, naše dugogodišnje muteveli. Također, za dugogodišnji nesebičan rad, zalaganje i doprinos boljem funkcionisanju džemata Gornji Vlašigovci, zahvalnica Sakić Hadži Halilu. Također, za dugogodišnji nesebičan rad, zalaganje i doprinos boljem funkcionisanju džemata Gornji Vlašigovci, zahvalnica Mešanović Hadži Jusufu. I jedna zahvalnica, kako kažu, posthumno. A njemu danas od nas najbolji se vidi Fatiha, pa ćemo ako govorio, znači proučiti Fatihu za Rahmetli Umihanić Ahmeta, nam poznati Ahmu. Lillahi Fatiha. I za njegovu ženu Fatihu. Lillahi Fatiha.